dok je trajao projekat, imali smo nekoliko interesantnih slučajeva implementacije tog projekta. Znači, pokazalo se ono što je bilo, a zaista bitno, što je bilo ciljno, dajući prednost normalno firmama sa našeg regiona i firmama sa Čongradske županije, ali u svakom slučaju sve to što je rađeno može da služi i ostalim firmama sa prostora Mađarske, ne samo sa županije Čongradske, i normalno sa firmama dalje kad je Srbija u pitanju. Kad je Srbija u pitanju, ostaje granica Srbije, međutim kad je u pitanju Mađarska, te privilegije mogu da imaju i firme van Mađarske. I posebno ono što mi je bilo zadovoljstvo jeste da prošli put kad smo bili u Mađarskoj, da smo među vremenom spojili jednu firmu građevinsku u Mađarsku i firmu iz Užica, Puteve Užice, koji su najveći naši investitori trenutno, ili oni koji vrše radove na teritoriji Rusije, a da vam napomenem da sljedećih nekoliko godina najveće investicione radove se očekuju u Rusiji. To je bilo zaista ovako interesantno, jer su se ljudi više interesovali u toku ovog programa i reagovali su prije nego što smo mi pripremili materijale. Znači, šta je suština bila projekta? Suština je bila da primaknemo sve ono što je bitno i može da koristi našim privrednim subjektima kad je u pitanju Mađarska i ono što može Mađarska da učini za nas i za njih kad je u pitanju Evropska unija, a mi da privrednicima Mađarske i privrednicima Evropske unije primaknemo ono sve što imamo kao neku privilegiju, kao pomoć, kao stimulaciju, sporazume i ugovore kad su u pitanju tržišta Srbije, tržište CEFTE i tržište ZND-a, kako se to naziva. U suštini to je Bjelorusija, Rusija i Kazahstan i normalno u zadnje vrijeme i Turska. A zašto je to dobro? Dobro je zaista što sa naše strane, znači kad gledamo firme i investitore sa strane Srbije, vezano sa nekim, u ovom slučaju normalno sa firmama iz Mađarske, ali i praksa koja se pokazala sa firmama iz Italije i Slovenije, jeste da su te firme sada bliže tom tržištu, a za nas je to jako dobro, jer to ogromno tržište Rusije i privilegije koje mi imamo, jednostavno imaju još prostora da se može koristiti u smislu plasmana više roba, više količina roba, da bi ono što mi imamo kao problem smanjili tu razliku. Ako se uključi u prometu ruski gas i ruska nafta, onda kako mi damo robe, mi smo u deficitu, a možemo da budemo u suficitu. Sve je to implementirano na jedno mjesto i ono je zaista korisno, posebno malim, srednjim preduzećima, normalno koristi i velikim, ali velikim to dajemo kao nus proizvod, jer oni otprilike te službe i imaju i probaju da taj problem riješe sami, a ovo im u svakom slučaju dobro dođe. Šta je još dobro? Šta je još ono što smo se dogovorili? Prvu delegaciju koju budemo vodili za Rusiju i Bjelorusiju, dogovorili smo se da ona bude proširena sa nekim firmama iz Mađarske. Znači, neka dođu s nama da vide kako se to radi, kako možda se radi, a zašto. Znači, one robe koje zaista imaju Made in Srbije, a u ovom tržištu znači preko 51% porijeklo robe ili kumulativno porijeklo robe iz Srbije, ono na tržište te tri zemlje ide sa carinom ili porezima od 1%. A ako ide iz Mađarske ili iz neke druge zemlje Evropske unije, isti taj artikal ili sličan, onda se na njega plaća carina od vlade za 40%. A mi u većoj masi te proizvodnje i plasmana dobijemo više robe da bi to tržište više zadovoljili i normalno ono što je u privredi potpuno ispravno u spoljnoj trgovini, smanjili prostor za neke druge. Jer tržište je neumoljivo, borba za tržište je najbitnija stvar u artiklima, u robi, u prometu, u uslugama, i taj prostor koji imamo greota je, a da vam kažem, ne bi ni bilo ni poslovno, da se ne iskoristi. Radimo mi još dva projekta, dogovorit ćemo se kad ćemo i tu konferenciju da održimo. Vama ću zaista se zahvalim, jer u toku svih aktivnosti koje smo imali, znači radionica, konferencija, otvarajućih i zatvarajućih konferencija,
izuzetno korektno, kvalitetno ste informisali. U suštini da vam kažem, naša je to obaveza. Mi to u projektu moramo i da prikažemo da je to prenešeno i široj javnosti, jer i u toj popularnosti našeg grada ste doprinjeli dosta, zato što se u zadnjih 6-7 godina, to moram reći, izuzetno interesuju građani, interesuju se ljudi, ne samo privreda i privrednici koji su informisani preko naših sredstava informisanja, naših zapisnika, sastanaka, ali sad i šire javnost interesuje naš rad i više interesovanja ima, a zato direktno zahvaljujemo i vama i ovo je prilika i da vam se javno zahvalim. Normalno je, iskoristili bi ovu konferenciju da ja završim ako bilo koje pitanje imate ili da pitate i gospodina Bagije koji je ovaj koordinator ovog projekta ili ako treba i posebno nešto i na mađarskom da kaže, to će onda uraditi. Ali ono što je možda interesantno ili što je bitno da vam naglasimo jeste da ćemo početkom aprila da držimo našu godišnju skupštinu na kojoj ćemo napraviti izvještaj o radu i nastavit ćemo sa ovom praksom koju smo započeli prošle godine kao što smo odradili u Kanjiži. Sad ćemo da aktiviramo onaj naš ekonomski ili razvojno-ekonomski savjet koji imamo, a on je dva predstavnika lokalne samouprave u vidu predsjednika skupštine i predsjednika opštine, normalno kod nas gradonačelnik, i eventualno njihovi ljudi zaduženi za privredu, predsjednik i generalni sekretar komore i dva načelnika okruga. Znači, sagledat ćemo na tom skupu šta je urađeno na ovom regionu, pojedinačno u opštinama, koji su to bili planovi, koje su to stvari koje su trebale da se realizuju, koje se nisu realizovali, na što treba skrenuti posebnu pažnju i u kojem pravcu ili ka kojem ministarstvu ili vladi Vojvodine ukrenuti dalje naše aktivnosti. Mislim da je sledeća Banka Topola, pa onda Ada, onda ćemo kazati kako to dalje ide. Završili smo razgovore sa ministarkom zdravlja, s obzirom da smo otvorili ozbiljnu priču o održavanju zdravlja zaposlenih i normalno ovo što ste čuli zadnje i aktivnosti kad su pitanja apoteke, s obzirom da su apoteke naši članovi. Da vidimo plan i program koji je završilo ministarstvo za ovaj region, a ono se završava ovoga mjeseca, da se ono prezentuje ovdje kod nas i normalno na tom skupu bi bili pozvane sve privatne apoteke, državna apoteka, domovi zdravlja, bolnice, institucije koje direktno sa njima sarađuju, higijenski zavod i da to približimo jedni drugima i normalno da pomognemo i mi da taj dio koji ne može da odradi medicinska komora, odradimo mi. Iskreno da vam kažem, imat ćemo vjerovatnu priliku i da ugostimo brzo i premijera, jer je obećao da će dođe kod nas da obavimo jedan razgovor sa njim i sa guvernerkom, u elementima daljeg plana sprovođenja ekonomske politike i monetarne politike. Normalno, monetarna politika kada je u pitanju Narodna banka, a ekonomska politika kada je u pitanju vlada, jer smo na odborima imali vrlo interesante razgovore, priče i predloge. Moramo reći da su mnogi potezi pozdravljeni, a da ima još dosta stvari koje bi zaista mogli sami da otklonimo i da bi taj ambijent za privređivanje bio bolji i kvalitetniji. Ove godine ćemo ponovo raditi sajam i dogovor je tako da ga radi ponovo opština i komora, da to tehnički i u saradnji sa nama odrade pijace, tržnica, subotičke pijace, i to će trebati, mislim da će to biti početkom juna. Ono što je još zaista ovako dobro i kvalitetno da vam kažem, jeste aktivnost koju ćemo imati 14. i 15. maja, znači u Burgenlandu, to je jedna republika ili pokrajina ili provincija s kojom imamo dobre odnose kad je u pitanju Austrija, predstavit ćemo sve naše investicione potencijale. Znači, dogovorili smo, priprema se materijal koji će biti na njemačkom, da se predstavi normalno komora s kojima mi imamo dobre odnose, dogovorili smo sa gradskom upravom da se predstavi plan i slobodna zona, i ovaj prostorni plan ili industrijski park. Dogovorili smo to da se predstavi i Kanjiža i njeni potencijali sa banjom i ovaj dio koji mislimo da je mnogo zapostavljen,
a to je, a vi znate da je to jedan od četiri prostorna plana Srbije, to je ovih 1000 hektara prostora koji se nalaze između, u stvari bliže opštini Mali Iđoš na koridoru 10, a tamo zasad imaju samo dvije firme. A 1000 hektara prostora odvojeno za to i iskreno da vam kažem, da smo ono što nijesmo, vjerojatno bi tamo već jedan Pandorf bio kao onaj što je od Beča kad se ide ka Đeru. Ono što je još zaista bitno i moram da kažem da smo uspjeli, a to je, a 15. u Beču na konferenciji investicionoj imamo Srbiju i Austriju, mi smo dobili naš termin da predstavimo nas i to posebno sa zadovoljstvom sada radimo jer je zaista izvjesno da u junu već Swarovski pravi svoju fabriku kod nas. Slično ovome na jednoj velikoj investicionoj konferenciji koja će biti u Moskvi, dobili smo taj termin za 30. oktobar, spremit ćemo se zaista dobro za to, mada smo jedan materijal već mi poslali, preveli na ruskom. Mislimo da zaista u tom dijelu privlačenja stranih investicija ovaj dio ili ovaj region malo prednjači kad je u pitanju Srbija. U ostalom, evo vidite i Agencija za strana ulaganja i promociju izvoza je i danas kod nas. Prvo se predstavlja u Subotici. Možda to nije slučajno, ali naši privrednici imaju priliku da to vide. Znači, pored ovih aktivnosti koje imamo ili koje ćemo imati svaki dan, ovo su neke koje su mnogo bitne, na koje mi polažemo dosta i vremena i nade da će situacija i ono što zaista u privredi je vrlo složeno, vrlo komplikovano i vrlo teško poboljšati privredni ambijent. Ja bih zamolila sam odgovor na pitanje vezano za upravo završeni projekat. Čuli smo pri prošlom susretu preduzetnika mišljenje njihovih eksperata da je u nekom ranijem periodu bilo prisutno dosta nepoverenja kada je reč o saradnji uopšte sa Srbijom. Koliko se situacija promenila nakon ovog projekta na tom planu? Pa evo, ja sam rekao da u toku projekta se stvari promijenile mnogo bolje i više ili više bilo kandidata nego do tada uopšte. To je bila malo, vidjeli ste i njihove ljude koji su rekli, da to je bila malo inertnost privrednika Mađarske, možda malo nepoznanica ili nijesu smjeli ili nijesu htjeli da se opuštaju, sada više nema nepoznanica. Znači, ono što je najbitnije, sada nema nepoznanica, jer sva kompletna dokumenta su prevedena i na mađarskom i zaista, dobro, neke vrste poslova zahtijevaju malo riskira, malo rizika, ali ovo je rizik koji je sigurno. Imali smo dve pripremne radionice, jednu Subotić, jednu Segedinu, imali smo završnu konferenciju u Segedinu, izrađen je, dakle, vodič za preduzetnike, animirani su preduzetnici, pogotovo sa mađarske strane i sa naše strane, a konkretan odgovor na vaše pitanje, predsjednik je već rekao da smo konkretno uspostavili veze sa dve firme, da oni to međusobno dalje vrše koordinaciju, ali ove informacije, zahvaljujući i vama, zahvaljujući izveštavanju sa ovih i otvarajući konferencije, donacije i tako dalje, konkretno smo već jedno 3-4 firme spojili i aktivnosti se upravo nastavljaju. Primjer radi, Privredna komora Srbije, između ostalog imamo savjetnika predsjednika koji je 10 godina bio u predstavničkoj Privredne komore Srbije u Rusiji, u Moskvi, ima dragoceno to iskustvo i želi da nam pomogne, pripremio je prezentaciju i tako dalje i spreman je da konkretno da posticaj i svoje iskustvo prenese, pretoči u nešto konkretno, nešto realno. Mi na sledeće nedelje imamo neke sastanke sa firmama, konkretno to je firma iz Bačke Topole. Imamo takođe... Možete imena da navedete? Pa to je Lajoš, gospodin Lajoš iz Vinoruma, Bačka Topola, zatim Solgamon, Solga Ištvan, predsednik je spomenuo građanje. Ona fabrika armature iz Mađarske. Dakle, sada stvarno tokom implementacije su bile pripreme tih informacija, imamo i urađen
vodič za preduzetnike, vodič ovaj, dakle, imali smo ranije, mi smo informisali preduzetnike i kompanije u Mađarskoj i ovdje kod nas, ali dok ne napravite jedan ovakav projekat, dok ne napravite studiozno i pripremu toga i u smislu ovaj, oštampanog jednog vodiča, dotle je to nedokučivo, interesantno, ali se brzo zaboravi. Mi smo htjeli sistematski da pričamo o tome, imamo jako dobrog partnera, dakle, Čongorska komora iz Segedina, i zahvaljujući njima i toj dobroj saradnji projekat uspješno završavamo. A još jednom naglašavam, dakle, ipak ove informacije se šire, čuju se, a moram da naglasim, dakle, projekat je izuzetno koristan, čak mislim da ni domaća kompanija, ni privrednici ne iskorišćavaju prednost. Srbija je jedina zemlja u svijetu koja ima sporazum o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom, Kazahstanom, Belorusijom, priprema se ugovor sa Ukrajinom, sa Turskom imamo isto u okviru Carinske unije, mi smo okruženje CEFTA. Dakle, nešto što je interesantno, takvi sporazumi o slobodnoj trgovini podrazumevaju između ostalog beneficirani položaj, odnosno carinske prinadležnosti na nivou 1%. Ukoliko kompanije bilo gdje, primjer radi iz Evropske unije, primjer radi iz Mađarske, izvoze nešto prema ovakvim zemljama, carina je na nivou 25-45%. Ogromna je razlika u startu i to je prevashodno bila ideja da animiramo kompanije i preduzetnike sa druge strane.